Rešenje ukrajinske krize ne može ponuditi ni Rusija, ni Amerika, već samo Evropa, jer je njen cilj da očuva mir i spreči velika razaranja i novi talas izbeglica, istakli su politički analitičari u emisiji Globalno BN televizije. Sudaraju se interesi Rusije i Sjedinjenih Američkih Država, ali Evropa se ne čuje dovoljno, što može da je košta. Ako dođe do otvorenog sukoba, najveći ceh će platiti upravo Evropa, upozorava Slobodan Samardžija, novinar i bivši dopisnik politike iz Moskve. Pa ovo rešenje, iskreno po meni, može da ponudi samo Evropa. Znači, ni Rusija kao konkretna, ni Sjedinjene Američke Države, nego isključio Evropa. Jer, da se razumemo, ovo je evropski prostor i šta god da se desi, desit će se tu. Ukoliko, ne daj Bože, dođe do nekog velikog sukoba, u tu Evropu bi nagrnule hiljade izbeglica, to Evropi uopšte nije potrebno. Isto tako došlo bi do velikih razaranja, što isto tako nije potrebno. Nažalost, to je doživljeno već mnogo puta i verujem da Evropa onog trenutka kad stvari uzme u svoje ruke, mislim da će tada početi da se rešava problem Ukrajine. Do tada sumnjam. Rusija uviđa da ne može da održi sporazum sa Ukrajinom iz 2014. godine i da je približi svojim interesima. S druge strane, ako Ukrajina uđe u NATO, time se Rusiji zatvara manevarski prostor, ukazuje politikolog Vanja Glišin. Stabilna Ukrajina nije odgovarala Zapadu, jer je to nestabilnost u dvorištu Rusije. I sada s jedne strane Sjedinjenim Državama je Ukrajina važna zato što je to ofanzivno odbrambeni bedem gdje oni mogu da pozicioniraju svoje raketne sisteme na 400 do 500 km od Moskve, dok s druge strane imamo Rusiju koja je Ukrajina važna kao odbrambeni bedem i to je primarni geopolitički interes Rusije na postsovjetskom prostoru. Amerika pokušava da se osigura u Evropi, ali poziv Sjedinjenih Američkih Država nije prihvaćen kod svih evropskih saveznika. Ono što je činjenica, to je da Amerika trenutno može da se u Evropi osloni jedino na Veliku Britaniju u pravom smislu te reči. I što je najvažnije po meni, to je što su Evropljani svesni da Amerikanci neće doći sa svojom vojskom da se bore protiv Rusije, nego će Evropljane da gurnu ispred sebe. Jer Amerika je pre svega treba imati u vidu da se Amerika nikada nije tukla na svom bunjištu, što bi se reklo. Nije ratovala na američkom tlu. Toga se Amerika najviše plaši. Uvođenje sankcija Rusije je samo otvaranje vrata Sjedinjenim Američkim Državama za plasman njenih energenata na evropska tržišta, ocjenjuju politički analitičari u emisiji Globalno. Sve te sankcije koje evropske države uvode Rusiji su zapravo i na njihovu štetu, jer sa kim će najviše da sarađuju nego sa onima sa kojima su kontinentalno povezani. Nego Sjedinjene Države imaju neki srednjoročni cilj da one u nekom trenutku izvoze prirodne energente po znatno skupnim cenama evropskim državama. Amerika je u sredinom 2000 doživjela taj boom tehnološki, otkrivanje frackinga, horizontalnog izvlačenja nafte i ona je sada najveći svjetski proizvođač prirodnog gasa. Drugo, da kažemo da Rusija treba Evropske unije, Evropska unija ima svoj blok i samim tim da treba, onda bi i evropska ekonomija za ovih 10 godina sankcija stagnirala. Zašto bi Evropa uvodila sankcije koje bi njoj štetilo? Kao što vidimo, samo jedna ekonomija stagnira, to je ruska ekonomija. Ukrajinci su 2019. godine na referendumu potvrdili svoj kurs koji nije antiruski, već je proevropski, ali ne žele da biraju između Rusije i Evrope, ocenjuje Rašeta.